بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم Ovo je Sunan imama Nesaija, nastavljam gdje sam stao sa prevodom značenja i komentarom. Ovdje poglavlje što se tiče imameta, pogotovo onoga dijela što se tiče predvođenja ljudi u namazu, jer je to uvrstio ovo poglavlje, a ima i šire značenje uopšte, znači vodstva ljudi. Pa se ovdje spominje u rivajtu od Abdullaha da je rekao kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, a mora i on umrijet, i njegova duša mora osjetiti smrt, ensarije su rekli. To je znači ta druga najbolja grupa muslimana od ashaba, ensarije, prvenstveno plemena Eus i Hazrađ, i onda one četiri najodabranije porodice od njih također, kako bilježi ima muslim. I oni su rekli, odnosno dali prijedlog da jedan od emira, lidera, od vođa, bude jedan od nas, to jeste od ensarija, a jedan od vas, to jeste od muhađira. I onda je Omer došao i rekao, zar ne znate da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Abu Bekru radijallahu anhu da predvodi ljude u namazu. Znači imamet u takvoj poziciji i u namazu je i širega smisla. Znači da bude uopšte lider i vođa, i onda dalje kaže koga biste od vas mogli prihvatiti da se stavi ispred Ebu Bekra. Znači koga vi smatrate od njega bolji. Zato i po pitanju toga hadisa, oni su rekli, tražimo utočište kod Allaha od toga da se stavimo ispred Ebu Bekra. Znači, niko nije smatrao od muslimana da je bolji od Ebu Bekra. I on jeste najbolji iz umeta i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže, njega najviše od ljudi voli. I kad bi nekoga uzimao za prijatelja, uzeo bi njega. On u onome je smislu normalno, jel, ono najveće prijateljstvo, ono halil, jel, kako je Allah uzeo Ibrahim alejhi selam za svoga prijatelja, uzeo i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to znamo shodno onim svim hadisima koji govore o potpunjavanju blagodati Allahove, to jeste davanje od gospodara svjetova Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, tako da je po fadlu i vrlinama pretekao i Ibrahim alejhi selam, znači najodabraniji od Allahovih i robova svih uopšte, znači samim tim poslanika i svi ljudi, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Imamo znači ovaj događaj, ima mnogo jače u vezi ovoga, ali očito da tada nisu neki znali za ono što se spominje kod imama muslima da ostavlja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekra za vođu, za lidera. Do njih još nije bila došla ova informacija kad su bili kod one nastrešnice Ebu Sakife. I o ovome smo prije govorili, a Ebu Bekr je znači preuzeo onda ovo normalno. I ovo je sve tačno, ovo su svi znali, svjedočili su takve namaze. A onda što se tiče Omera, on je pred kraj života govorio da, ne znajući znači za ovaj hadis, za ovaj događaj, zašto on znači ne kaže direktno ko će biti znači halifa, zašto ne odabire jednog od ljudi, ali je postavio od onih što je ostalo u životu od desetorice kojom je obećan džene, da oni odaberu jednoga od sebe. Znači, tu vidimo da neki ashabi nisu znali ni decenije poslije, ne znaju znači za taj hadis, to što se spominje kod imama muslima i tako dalje. I nije čudno znači da oni te stvari neke promaše i da ne znaju, ako nisu čuli, ako nisu svjedočili, a dođu znači do istoga zaključka. Jel? Sad mi se nešto jezik onaj spetljava, ali šta ću ja sad, jeli, pokušat ću da ispravim, jer sve moramo držati, moramo dalje ići, ne može čovjek faza da, jeli, čeka da dođe to najpogodnije vrijeme. To ćete primijeti vi kada počnete da držite ovako neke drsve i da prevodite i tako dalje. Ovdje se nešto malo još govori i o ensarijama, o njima smo govorili, govorit ćemo i više, jel? Većinom, što se tiče muhađira, bili su iz Kurejša, a znamo da su bili i od drugih naroda, a i od Arapa, iz drugih plemena. Svi koji su živjeli u Meki nisu bili od Kurejša, niti su bili Arapi. Govorili smo i o muslimanima prvima, neki od njih koji su bili oslobođeni robovi i tako dalje. Onda, što tiče ovih kvaliteta, najbolje je imao Ebu Bekr, prvi znači od upućenih
pravedni halifa, u to nema nikakve sumnje. I do njih nije, ni do Ensarija tada nije bila došla informacija za ono što je rekao Muhammed s.a.v. Ajši, jel, da pozove svoga brata i da napiše, znači, da Allah i vjernici odbijaju bilo koga drugoga osim Ebu Bekra, znači, za tu funkciju, za hilafet. Znači, radi se Ebu Bekru, a ne radi se Ali, radi Allah, ono, Ali, Alija će biti halifa svakako, Ali četvrti, jel. I ovaj je problem odmah na takav način i riješen. Onda ovdje događaj gdje nije, znači, ime kao ispravno prenešeno. Prvo što se tiče dvojice, znači da ovaj Ebu Alija, da on nije Bera ibn Azib, ali to je samo, jeli, napomena, a izgleda da ovaj Zijad, to je onaj ibn Zijad. Jer događaj je kod imama muslima vjerodostojniji. To je bio od one pogani, satanske, što je, znači, čeprko onim štapićem po otkinutoj glavi Huseina koja mu je donesena, znači, na Siniji. Znači, na onome tasu. Na, kao onoj tacni što je poznata kod nas, jel? Ona malo uzdignutih krajeva, obično okrugla i tako dalje. Donešeno, znači, i on je tako radio, tu je bio u prisustvu Enes. Znači, kako polako dolazi ta fitna i to da oni ne primijete malo pomalo pokvarenjaštvo i vladara, i jednom se nađeš tu, a znamo mi vrijednost Enesa, nađe se tu i donosi se glava Husajnova. I ovaj čeprka, znači, tada je trebala neka šehidska akcija da se desi. Ali šta ćeš, ljudi zatečeni budu, jel? Daj Bože da mi ne budemo u takvom iskušenju, da ne znamo, znači, šta ćemo postupiti, tako dalje. Isto je, Janes spominje se zlostavljan, tako ovaj Ibn Zijad, šeitan, kafir, je ponižavao tako mnoge ashabe. I vidimo, znači, tako šta radi s glavom od Huseina i tako dalje. Spominje se isto tamo u historijatima da je Hadžar ponižavao Enesa, da je morao da nosi oko vrata, znači oko glave, natpis gdje piše ovo je Hadžarov vrat i tako dalje. Imaju tako historijati neki sad normalno da i to sve treba doći sa vjerodostojnim lancima prenosilaca, ali za tu glavu to se desilo. To što ima u nekim drugim rivajetima koji nisu vjerodostojni, pa to što je kod Buharija, to je vjerodostojno, znači. Prema tome, to su opasne stvari, to što se dešavalo. I kritika na ove ljude je bila i šteta što i nisu pobili muslimani ove iz druge generacije, ovo su od najgorih, tako isto poznati su, znači, po surovosti i po tome divljaštvo i tako dalje. Dalje, što tiče, znači, klanjanja iza ovih tirana, nepravednih ovih zlikovaca, vladara, znači oni koji imaju neku funkciju, neki imamet imaju. Nisu li došli do toga na ispravan način, nisu oni vrijedni i dostojni toga i kamo sreće da su mnogi bili ubijani tako u mesečinu Muhammeda sallallahu, ali se nekad uvode novotarije. Pošto je ovaj bio novotar i ubio tako naređivo ubijanje eshaba i to onima, oni koji obećan dženet, jel? I to se šprda sa otkinutom glavom, šta pićem tamo, bode, znači, usta i nos od Huseina, jel? Ovaj. I ovi drugi ashabi što ga nisu ubili, znači, ili pokušali da gubi, ona isto što je uvodio novotarije na Mimberu i u mesjidu Muhammeda sallallahu sallam, gdje je počeo ono prvo sa govorom, da onda sa klanjanjem Bajrama, ono, da njega ljudi slušaju i njegovo laprdanje, jel? Hvalenje njega i njegove porodice i da oni budu vladari, ko što danas ovi taguti rade i to, jel? I no, iznošenje Mimbera tamo i na Musalu i tako dalje. Umjesto da je on smatran i proglašen novotarom tu i da su ga pokušali ubiti možda i ovoga isto, da je neko roknuo tu iz šehidsku neku akciju. A prvi koji je počeo novotarije, to je Muavija bio, jel? Postavlja svoga sina za vladara. To je odmah trebalo reći, ti si novotar, ne možeš ti to tako raditi. Ne bi se to promijenilo ništa. Vidimo da se niko od ovih ljudi ne kaje. Amr se je kajao, jel, na smrtnoj postelji, ali ovi se drugi ne kaju, jel.
oni samo nastavljaju po svom, jel? Onda dolaze oni Benu Abasije koji su isto tako zločine zulume radili, još su uvodili novotarije masovno, maksim, ono, jel, čitale sekte i sektaška učenja, tako da, još gori. Onda dolaze ono, Osmanli, ono, još gori, znači. I od takih. Navodili smo to, znači, kako njihovi vladari kad dođe na vlast, pobije svoju braću što ih ima, a kamoli šta bi nama ovi ljudi radili, šta bi nama uradio ovaj Ibn Zijad i Jezid i Hadžađ i tako dalje. Onda se spominje da je ovaj isto tako, jel, odgađao namaz, ono, prođe vrijeme namaza, oni se popenju na miber, prijete tamo ljudima, laprdaju, jel, i prolazi vrijeme namaza. I kaže da je došao Ibn Samit, poznati, znači, ashab, i kaže, ja sam mu dao stolicu, on je sjeo na nju, rekao sam mu šta je Zijad uradio, on se, kaže, ugrizao za usnu, to jeste sa neodobravanjem. I kaže, udario me ono po butinju, ono, kao blago, ovako, jel, i rekao, postavio sam, kaže, Ebu Zeru isto pitanje, a znamo i koje je Ebu Zera djela, ono, kaže, koji ste vi, koji ste imeni, znači, postavio, ono, isto tako, ono, jel, po butini, udario, to je ono blago, jel, nije kažnjavanje, i kaže, kao što sam ja tebe i rekao, postavio sam, kaže, poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, isto pitanje, kao što si ti meni, on je mene isto, kaže, ovako, znači, oni su prenosili i radnju tu, i riječi, i tako dalje, i udario mi isto tako po butini, rekao, klanjaj namaz na vrijeme, ako i stigneš, onda klanjaj s njima i nemoj govoriti, već sam klanjao, pa neću klanjati sada, jel? I to vidimo kako, znači, dolazi opasna ova situacija, kako dolaze fitneti, ako neće oni najbolji da se suprostave, da, ili da napuste bar takva mjesta, nema od toga ništa, jer to što si ti dobar čovjek došao tu da savjetuješ nešto, pričaš ništa, oni će te ponizavati, jel? I tako dalje. Na šta su bili, znači, spremni odmah takvi ljudi, jel? Koliko imamo hadisa o vrijednostima i Huseina i to, ali ništa. I onda dođu rafidije neke. Ovome neće da zastanu ovi neki šejhovi. To što ima u Buhari i ovdje u Nesaju, to njih ne tangira ništa kao. Ne govore oni o vrijednosti Mehlul Bejta i to, skoro ništa. I tako dalje. Govorio imam Nesaju o tome, onim divljacima i Šama, pa su ga izmlatili, od toga čovjek podlegao. Ubili su ovoga učenjaka. Šehadit je dobio zato što su ga izmlatili ti što je napisao o vrijednostima Ali je Ehlul Bejta, jel? Evo naš islamski vrhunski učenjak. Ispravne akide i temelja i ogranaka. Evo od njega su uzima vjera. Evo on je vjerodostojan prenoslac hadisa. Imam Nesaji. I tako dalje. Znači, na ovaj način, evo da pokaže, znači, negodovanje i licem. Pa, znači, ne da se ujedeš toliko za usno da ti krv potekne i tako dalje, ali nije mu drago bilo, znači već je dočekao to vrijeme koje će doći, jel? Taj fitne da se odgađu namazi, da ovi što znaju o vjeri, ovi koji im obećan dženet, da dolaze ovi divljaci, Ibn Zijad i ova pogan, znači pa da ih muštra tamo, da izlostavlja, ubija i da oni moraju tako da trpe i to, ali bila je, znači, ta šansa, jel, da ga rokne neko da šehićku akciju izvrši, jel, da ga ubije. Dalje, sljedeći rivajt od Abdullaha, da je rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, možda ćete živjeti, odnosno doživjeti to vrijeme da sretnete ljude koji će klanjati namaz van svoga vremena. I to se i desilo. Popenju se na minber, zatvore vrata, postave stražare, naoružane, i onda tu pričaju dok ne prođe vrijeme, znači jednoga, drugoga, nekad i po dva namaza, jel? I tako dalje, ne da ljudima ni izaći, niti da klanjaju i to. Ubijaju na licu mjesta u mesdžidu i tako dalje. Nimalo, znači, straha, nisu imali ni bogobojaznosti da će ih Allah zbog toga kazniti, da će biti ponižen, da će izgubiti vlast, da će se razboliti ili nešto, i nastavili su potom, jel? Ako dobri se ljudi ne dignu i ne počnu takve da ubijaju i zaustavljaju na silu i tako dalje. Nema drugčije. Ko od vas vidi zlo, nek zaustavi rukom i tako dalje. Ja sam govorio o tagutskoj lemi ovome, što ovi neće da govore i preskaču i kriju tako greške ovih što su prije radili, jeli, izmišljaju tamo fadilete, muavije i tako dalje. Iako od njega prenosimo hadise i kažemo musliman i potvrđujemo normalno, ali greške su se katastrofalne desile i zbog toga će morati odgovarati za takve stvari i to, jel? I
Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nama uzor vjeri, nisu ovi neki što su imali katastrofalne greške. I vidite toga sada, gdje se Enes nađe u tome društvu, jel? Nažalost, zatečen čovjek bude i sam ponižavan, jel? I tako dalje. Ovome se mora govoriti zato što ima to u hadijskim zbirkama. Nećemo mi da utajimo, da krijemo znanje, da se pravimo, da ne znamo ništa, da nam ništa nije jasno, kad nam je sve jasno, pred nama je to tu, jel? I kad ljudi ne mogu to da vide, što se spominje u hadisima, prelete preko toga kao da nikad nisu čitali. Rekla im ova tagutska ulema, o tome ne treba pričati. Samo što mi ne uzimamo od pogane uleme zla vjeru, nego uzimamo ovako od imama Nesaija. I on prenosi probleme i šta se dešavalo u životu ashaba i kako oni prenose hadise i kako su našli da se to u hadisima je ostvarilo čak i u njihovom vremenu, dosta od tih stvari. Ko ima pravo da bude predvodnik, ono najviše što se tiče ljudi namazu, pa se spominje od Ebu Mesuda da je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, neka onaj ko ima najviše znanja o Allahovoj knjizi vodi ljude u namazu. Znači to i hifz i tefsir i razumijevanje i tako dalje. Kaže, ako su jednaki u pogledu Kur'ana, neka je predvodi onaj koji je prvi učinio hidžu. Znači koji je prvi emigrirao, znači na islamski način. A ako su jednaki po pitanju i hidže, to jeste iseljavanja ili preseljenja, neka ih vodi onaj koji ima više znanja o sunetu. Znači vidimo da i sunet objava da se to mora učiti, proučavati. Evo vidimo, to je uradio imam Nesai, to je uradio ovaj jedan drugi prevodioc, evo to radim ja ovdje i komentariše i tako dalje. I očito i vi što ste tu i što ovo slušate, interesuje vas ovo, želite i vi da saznate o sunetu, jel? Dalje kaže, ako su jednaki u pogledu znanja u sunetu, neka i vodi onaj koji je stariji. Što se tiče, znači, Kur'ana, pa onda sunet je čak preči od hidžre, ali u ovim situacijama, zato što je to bilo, ono, jeli, u početku tek kad nije ni bilo mnogo suneta, mnogo je više bilo, znači, ono, Kur'ana nego suneta. Normalno, ubrzo će doći upotpunjavanje vjere većinom kroz tekst, znači, i praksu Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, tako da će biti mnogo više, jeli, hadisa, odnosno teksta toga, normalno kad se mora uzeti obzir i ravije i lanci prenosilaca, bit će više teksta nego, jeli, teksta napisanog Kur'ana, znači u formi mushafa, znači više nego, više riječi i informacija nego što je došlo direktno, ono kad bi brojali riječ po riječ, slovo po slovo, znači što se tiče Allahovog govora. Ali to isto, jeli, Allahov objava, samo što je došla na ovakav način, onda imamo i također i hadisa koji su ono kuci hadisi gdje isto Allah govori. Dalje kaže u ovome kontekstu, znači Kur'an pa hidža pa sunet. A inače, danas prvenstveno znači Kur'an i sunet. I onda ako su jednaki u pogledu i toga svega, onda kaže četvrta stvar onaj koji je stariji. E sad ima i starost ta što se odnosi nijeli na zrelost, a može čovjek ono da je, što se kaže, previše star, pa da zaboravlja i Kur'an i da zaboravlja i pomiješa, pobrka neke hadise i tako dalje, normalno takav treba da napusti, da je sam svjestan čim vidi da brka i da mu se kaže, ti si odradio svoje, mora neko od nas mlađi preuzeti, jel? Sada, jer nije to znači da što stariji to bolji, nego zreli u ovome kontekstu. I onda da čovjek isto ne predvodi čovjeka u namazu, ako je na posjedu ovoga, jel, ili tamo gdje on ima svoj autoritet, gdje je njegova vlast, i da ne sjedi na njegovom počasnom mjestu koje je za njega ono rezervisano, ako tako ima mjesto, jel, negdje na stolu ili negdje gdje oni sjele i tako dalje, osim ako mu ne da dozvolu. Znači kad ti on kaže predvodi ljude u namazu na mom posjedu, to je ono kad je čovjek pozvan da dođe recimo negdje na iftar, pa nema tu mesdžida u blizini, pa onda u kući klanjaju, jel, ili izaći na musalu tu, pa onda onaj kaže izvoli predvodi. I onda može čovjek inače ne ide naprijed, a ova isto mora da zna, jer ne može da bude džahil, da ne zna učiti Kur'an. Jer ako je takav, treba je naučiti, onda treba da svakako nekom je drugom kaže da predvodi ljudu namazu. Tako da su ove neke druge stvari sa dozvolom, a ima taj minimalac što svi muslimani i muslimanke moraju da znaju. Jer. Dalje, govorio sam puno i ovim tagutskim učenjacima i današnjice i tagutskoj ulemi, idejama i vladarima i tako da ne moram sad se ponovo da ponavljam, jel?
I vidimo da pogotovo u vremenu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ovaj faktor jako bio bitan i važan, ova hidža, jel? Bilo ih je više, znači, i više hidža i u više pravaca, znači, iz Mekke, odnosno, išli su i u Abesiniju i u Medinu, svakako neki onda i u Abesiniju, pa onda, znači, odatle produžili bi i u Medinu, neki su bili, se vratili u svoja plemena, spominje se isto od historičara, neki bi se vratili prema Jemenu, jel, kad ne bi ostali, ostati mogli, znači, u onim teškim uvjetima u Mekke, jel. Dalje. Što se tiče samo ovoga ograničenoga imameta, znači ovoga vodstva u namazu, to je znači glavno da čovjek zna učiti Kur'an ispravno, tačno, po teđvidu, po pravilima i da zna i osnovne sunete isto što se tiče klanjanja. Pa i ono što je normalno prvenstveno došlo u formi vađiba, a isto došlo sunetom, jel? Pošto ovi neki detalji su u hadisima, nisu u ajetima. I to je tipično i uopšte je za objavu, jel? Da većina stvari je detaljno objašnjena kroz hadise, nije kroz ajete. Onda normalno može se govoriti o memorisanju i o hifsu Kur'ana i hadisa i uopšte i islamskih informacija i tekstova, ali to su druge vrste predavanja, o tome treba detaljnije pričati u nekom drugom kontekstu. Onda ovi što su stari da pređu naprijed, jel? Ne znači oni što su suviše stari, jel? Gdje su ono postali isenili, gdje demencija dolazi i pamet napušta, jel? A onda ima način kako se i čuva čovjek protiv toga, jel? Kako se štiti da, ili bar da usporava tu starost i tjelesnu i, znači, psihički isto. Pa se spominje od mali kada je rekao da je došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa svojim jednim rođakom, a jednom je rekao sa svojim prijateljem, ali nije bitno, znači i taj rođak mu je prijatelj. I onda da je rekao njemu, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada putujete, to jeste vas dvojica, proučite ezan i kamet i neka stariji od vas predvodi. Pošto vidimo ovdje da su bili, znači, u isto vrijeme došli i prihvatili islam i imali, znači, informacije, pošto je to neka praksa kada čovjek prihvati islam, tako da se su bili isti, onda da jedan predvodi taj što je stariji. Jer stariji treba da preuzme tu odgovornost, isto možda i za vodstvo na putu i za neke tako sugestije, jer čim je čovjek stariji, trebao bi da ima više informacija i više znanja, znači, i o drugim stvarima u životu, pa zbog toga, znači, između ostaloga i ovo, jel? A inače, ne moraju svaki put da se dogovore, jel? I ne mora čovjek, znači, da ponižava sebe, da kaže, ono, jel, ja sam džahil, predvodi ti, nemoj da se ponižavaš, ne možeš biti džahil, znači. Nisi džahil kafir, nisi džahil da ne znaš ništa, ono, gospodaru, nisi možda ni surov, ono, pa da i to jedna vrsta džahilijeta, nego samo kažeš čovjek, hajde ti predvodi to, jel? Inače, čovjek bi trebao da bude spreman, znači, da predvodi vas, da ljude u namazu. To bi trebao svaki musliman. Pa i muslimanke kad su nekad same, kad klanjaju, kad jedna predvodi druge u namazu, ako dođu u takvu situaciju, da isto muslimanke su spremne vazda da izađe, ono da stane malo naprijed i predvodi i muslimanke. Dalje. Što se tiče sljedećega dijela, to je kada su ljudi zajedno i kada su svi istoga statusa. To jest ovih nekih osobina što se ovdje spominju od Ebu Sejda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada su tri osobe, neka jedan od njih bude imam, to jeste neka ih vodi, odnosno predvodi u namazu. A onaj koji ima najviše prava da vodi namaz, to jeste imamet u toj situaciji, onaj koji najviše poznaje Kur'an. Znači, znanje toga i
količina znači zapamćenog teksta i razumijevanje sa tefsirom i tako dalje. A još ako neko ima i lijep glas, a svi bi morali da znaju ispravno da uče Kur'an. To je obaveza svakog muslimana i muslimanke. Da znaju bar po jednome kirajetu, po jednome rivajetu, bar po jednom od turuka da zna učiti ispravno Kur'an čitav. I tu nije dovoljno. Učio sam, išao sam u medresu i dobio sam dvicu iz teđvida, nego to je predmet znači koji se treba učiti sve ili ništa. Ili znaš sve ispravno, bar na jedan način, jednom alternativom, ili ne znaš i nisi onda izvršio obavezu. Dalje, sljedeći rivajet, kada su ljudi zajedno, jedan od njih je vladar. Od Ebu Mesuda se opet spominje da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek ne treba voditi, odnosno da predvodi ljude u namazu, na mjestu njihove vlasti. Tamo gdje neko ima autoritet, on je najpreči, znači kad se dođe na njegov posjed. I niko ne smije da sjedi na njegovom počasnom mjestu, osim uz njegovu dozvolu. Znači ako ti kaže sjedi tu, onda možeš, jel, ako ti ukaže na takav način počasti, znači ako te stavi tamo na najgore neko mjesto gdje tebi to ne priliči, ako si došao da pregovaraš ili nešto, onda znaš o čemu se radi, ali neće biti ništa od dogovora ili hoće da te ponizi, ne moraš normalno prihvatiti ni to. Ne ponižavaj, ali nemoj isto da dozvoliš da budeš ponižen. Ne trebaš uopšte pustiti da te jednom ujede, znači nešto iz rupe. Čim vidiš da se sprema spletka ili podvela ili prevara, odmah ne prihvataš to, znači. Ne moraš se oslanjati na iman tamo ljudi pa da vidiš da to nije možda neka šala, da će ispast, izaći nešto dobro iz toga. Čovjek ne smije isto da kompromise čini u vjeri, to samo znači ono gdje može, gdje je dozvoljeno, gdje ima alternativa druga za to, kao što je prihvatao takve stvari Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, situacija isto ima, može se desiti, znači kada čovjek iz naroda izađe naprijed, to jest da predvodi ljude u namazu, a onda dolazi vladar i hoće li se on povući. Imamo znači tu posebno što se tiče Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa ovdje u rivajetu od Cehla da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo da se desio neki događaj, jeli rasprava je neka bila, trebalo je nešto riješiti, neki problem među ljudima. I onda je on otišao znači do njih još sa nekim jeli muslimanima, s nekim ljudima da to riješi, jel, da ih pomiri, jel. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao tamo i neko duže vrijeme, zadržao se znači, i došlo je vrijeme za namaz. I onda je Bilal došao, Ebu Bekr rekao, hoćeš li da predvodiš ljude u namazu? I Ebu Bekr rekao, da, ako želiš, da, ako hoćeš, znači. Što primjećujemo da bi Ebu Bekr možda još i sačekao, jel? Može se, znači, proučiti i ezan, treba odmah proučiti ezan, ali on bi i sačekao dok ne dođe, jel, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, možda bi se moglo iz ovoga zaključiti, ali evo, pravilo je da se treba klanjati, jel, neki ljudi su zauzeti, neko mora da ide negdje drugdje, negdje dalje, jel? I Bilal je, znači, proučio što je trebalo, jel, normalno, ezan prvo. I pogotovo, znači, ovdje i kamet, jel, jer ezan se svakako uči odmah čim nastupi vrijeme, ne traži se nikad ničija dozvola, jel. To je poznato. A onda za ikamet može se sačekati tako, mada obično i tu bude u tome nekome ili dogovoreno u nekome normalnome, jel, vremenu. I poslije ikameta Ebu Bekr je znači stao naprijed i počeli su znači da klanjaju, jel, počinje se sa tekbirom. I onda je ubrzo znači došao i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i prolazio je kroz safove, znači kroz redove molilaca, što se kaže, ili oni koji izvršavaju islamsku molitvu. To je vrlo bitno znati na našem jeziku šta je i sala i
kada i u kojoj mjeri je to sinonim sa dua i tako dalje. I kaže, i stao je u prvi red, odnosno saf, i ljudi su počeli da plješću, ono da udare, jel? To je obično ono što žene rade, pa Ebu Bekr nikada, kaže, ne bi pogledao po strance ili sa strane u svojoj molitvi, znači on bi bio skrušen, fokusiran, ostavlja dunjaluk, okreće se gospodaru, obožavajući ga namazom, dalje, ali kada se ljudi toliko počeli da pljeskaju, da udaraju, jeli, on se osvrnuo i pogledao je, znači, unazad i vidio je poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to znači se može zaključiti iz toga odmah, jel? I Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mu je pokazao, znači, ono, gestom da nastavi da klanja. Ebu Bekr je podigao ruke, znači slaveći, zahvaljujući Allahu, moćnom i uzvišenom, i kaže, povukao se dok nije stigao do prvog reda, zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo naprijed i predvodio ljude namazu. Ovo može biti, znači, odmah na početku namaza, još, znači, u prvom rekatu. Jer to bi bio problem ako bi prošao prvi, drugi ili treći ili četiri rekat. I onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao imam, on mora da klanja isto četiri rekata, a ovi bi, znači, neki od njih klanjali osam rekata, ako bi bilo to na zadnjem, ali ne može to, znači, tako, ovo su posebnosti, ovo se više neće desiti. Nema niko, znači, da mu se ti danas trebaš povući unazad, jel? Ovo su posebnosti, jel? I kada je, znači, završio namaz, okrenuo se prema ljudima i rekao, o ljudi, zašto ste počeli da pljeskate kad vam se nešto neobično desi u namazu? To pljeskanje, znači, to udaranje je samo za žene, a ako neko od vas naiđe na nešto u namazu, nešto ovako slično, ili treba upozoriti, recimo imamo, onda neka kaže subhanallah. Jer nema nikoga ko se neće okrenuti kada čuje kako se govori, odnosno izgovara subhanallah. I na ovakav način smo, znači, saznali da ako trebaju žene da upozore nekoga, onda će da, ono, udari rukom po ruci, neće, ono, dakle, da udara dlan od dlan, nego samo, znači, gornjom rukom po donjoj, to je dovoljno. A ljudi govore subhanala. Ali nemoj ti tamo iz zadnjega safa da vičeš subhanala i da ako imam se splete, da otamo ti odmah vičeš iste sekunde, jeli, ako je on neku riječ pogrešno rekao, sačekaj malo, nije ga u sekundi. I dalje kaže, to je, znači, obratio se Muhammed sa svim ljudima i podučio ih kako, šta da rade u ovakvim situacijama. Onda je rekao Ebu Bekru, šta te spriječilo da predvodiš ljude u namazu kada sam ti dao znak da to učiniš? Ebu Bekr je rekao, ne dolikuje sinu Ebu Kuhafe, to jeste, ne dolikuje Ebu Bekru da predvodi ljude u namazu prisustvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ako mu je data dozvola, iz ovoga se isto vidi, jeli, liderstvo Ebu Bekra i tako dalje. Nije slučajno njemu došao Bilal, pošto je znao i Bilal ko treba, ko je najpreći da predvodi ljude u namazu kada tu nema Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a to će se mora desiti posle smrti. Prema tome, ovo su sve brojni dokazi, a ono najjači je direktno, znači, iz hadisa što ga bilježi ima Muslim. I ovo su sve isto neke posebnosti. Danas nema ti ko dati isto dozvolu pa da ti dižeš nešto ruke u namaz, da ti zahvaljuješ Allahu zato što te neko pohvalio, ali nema ni ljudi kao što imam Nesai danas, a kamoli nešto slično, jel? I to, i kad bi bio neko sličan, i sad baš, eto, ti se nađeš tu. Nemoj da zaluđeni budemo, pa da nam udari u glavu to, kao taj te pohvalio, rekao o tebi dobro. Znaš, ako znaš da nisi, ako znam da nisam, i onda me pohvali neko čija hvala i nije nešto bitna, nemoj da nam udari to u glavu. Dalje, ova situacija, znači, bila je prošla, a što se tiče danas, rekao sam, znači, ovo je posebnost bila Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, samim tim i posebnost Ebu Bekra i ovoga umeta i tako dalje. A onda je propisi su bili, znači, ono, upotpunjavani.
I onda isto čim je bilo mjesta, prostor, znači da se može prolaziti kroz safove, znači da je safovi onda nisu bili popunjeni. Allah najbolje zna, jel? Pa to može čak i prije toga biti, prije napomene te kako se moraju popuniti izbit. I tako, jel da je bilo popunjeno, kako bi došao Muhammed sve do prvoga kad je prolazio kroz safove, jel? Neko bi rekao, ono, vas da se ljudi mogu ono pomjeriti vas da ima prostor da se prođe. Ali ne bi trebalo da bude. Safovi se trebaju popuniti, ispuniti. Dalje, što se tiče klanjanja, odnosno namaza, iza čovjeka svoga naroda, jel? Od Enesa da je rekao u posljednjom namazu od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je klanjao sa ljudima, znamo kako se razvijala bolest i kako je sve više i više slabio, i kaže, on je bio umotan, znači, u jednu odjeću. I klanjao je, kaže, iza Ebu Bekra. Dalje u sljedećem rivajtu dalje se spominje da je Ebu Bekr vodio ljude u namazu. Normalno, to je naredio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, znači, u safu, jer obično iz drugih rivajta da je to svaki put bio, znači, u prvom safu. Jer. Onda sljedeći dio se tiče onoga koji je posjetlac i njegovog imameta od Malika, se spominje da je rekao da je čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: kada neko od vas posjeti neke ljude, ne treba ih predvoditi u namazu. Znači, shodno onome propisu i onim rivajetima od malo prije, jedino ako oni daju dozvolu, čak i ako je on učeniji od njih. Ovdje se dava prednost u ovoj situaciji. Dalje, što se tiče slijepca. Znači, ovome smo sve govorili da u detalju ciklusu posebno, ali o namazu, i evo ponavljamo rivajte. Tako da, ako neko primijeti što nije ovaj komentar još detaljniji, to je znači zbog toga. Se tiče predviđenja namaza od strane slijepca, i to može. Danas imamo, ko što je i vas, da bilo vrhunskih učenjaka i karija Kur'ana koji su slijepi ljudi. Jeli? Pa od Mahmuda se prenosi da je Itban predvodio ljude u namazu, a bio je slijep. I da je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nekad je, kaže, mrak ili kiša ili poplava, ja sam slijep čovjek. I onda je tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahov poslanice sallallahu alejhi ve sellem, dođi i klanjaj na mjestu u mojoj kući, kako ja mogu uzeti to mjesto za molitvu. Znači, ono što je dobio i Ibrahim alejhi selam kao najbolji od svih ljudi i stvorenja poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dobio sve te blagodati od Allaha subhanahu wa ta'ala, čak i one neke mudžize što liče mudžizama drugih poslanika kao najveće, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dobio i više. Znači, da uzmemo mjesto gdje je klanjao Ibrahim za namaz, ono je li što se spominje u Kur'anu, a znamo iz hadisa kod Kabe, ali evo i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je mogao, znači, da to radi i da ostavi više takih mjesta, pošto su ga zvali ashabi da dođe kod njih kući, to je poseban namaz bio, nekad bi došao i s nekim od ashaba, kao jednom i sa Ebu Bekrom, kao što znamo. Jel? Tako da je to posebna vrsta namaza, islamske te molitve, gdje je samo to klanjao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i s njim bi klanjali neki ljudi, onda bi oni klanjali na tome mjestu gdje je on baš klanjao, u njihovim kućama, radi bereketa toga mjesta. Znači, da uzmu mjesto gdje on klanjao za namaz. Znači, slično ono što se spominje u Kur'anu za Mekam Ibrahima, jel? A onda isto ove druge muđize. Znači, da se podijeli, razdvoji more, muđiza data Musa alaih salamu, a Muhammedu sallallahu alaih salamu, da se razdvoji, da se podijeli, znači, rascjepljenje mjeseca. Tako da je to još više, još jače, jel? I tako dalje. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao gdje bih htio da klanjam, i pokazao mu je, znači, mjesto, znači, i došao je normalno kod njega, u njegovoj kući, na njegov posjed, i rekao gdje hoćeš, jel? I gdje bi volio baš, znači, da klanjam, i on mu je pokazao na mjesto,
i poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo i klanjao. Znači to je posebna vrsta namaza gdje bi on klanjao i klanjali bi ljudi s njim i koji bi došli i tu neki od ukućana, znači to je posebna vrsta namaza, takav namaz više ne postoji, jel? Direktno klanjanje znači dobrovoljnog namaza iza Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Zato što nema njega, nema više takoga ili namaza. I to je bio bereket i posebna odabranost ovih ljudi i tako dalje. Znači, vodstvo gdje nije potreban vid je dozvoljen i slijepci mogu da vode. Spominje se slučaj Ibn Mektuma, tako da su vi neki brojali i kažu da je čak 13 puta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostavljao njega kao namjesnika da ga mijenja u Medini. Znači, samim tim da predvodi ljudi namazu. To je glavna stvar koja se dešava stalno. A često i da sudi ljudima, da parnice neke da rješava, ili isto posunetu i to. To je odmah nastavljeno, znači, s tom praksom poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nastavili su ashabi, to je obavezno bilo. Da se i u tome slijedi sunet. I prema tome uzimanje znanja od slijepaca normalno je dozvoljeno i vodstvo njihovu namazu isto tako. Nema nikakve sumnje, u to ima tu neki komentara, ali sve ostalo je nevažno, jer za ovo ima direktna potvrda iz hadisa, u to nema sumnje. Što se tiče da dječak predvodi ljudi, ima tako neki da su puštali dječake, ali ja mislim da je neispravno da dječak, onaj koji nije punoljetan, predvodi ljude u onome što oni moraju da rade. Moraju oni da predvode jedni druge. Jel? To je vađib odrasli ljudi, da se uči jezani i kameti, da predvode jedni druge. Jel? Pa ovi su, znači, neki tako radili zbog toga što su dali ono prednost onome ko zna najviše Kur'ana. Ali očito da je bitan ovaj moment i detalj. Mislim da je tako, ali ne mislim, znači, da će imati grijeh zato što su to promašili. Smatram to promašajmo ovdje. Pa se spominje u rivajetu od Amra, da je rekao, proklanjanja su prolazili jahači i mi bismo naučili Kur'an od njih. Znači, neki što bi bili u Medini naučili, onda prolazili tuda i onda bi njih podučavali, oni bi slušali to i memorisali. I kaže, moj otac je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je neka namaz vodi onaj koji od vas najviše zna Kur'ana. To je znači jedan od ovih uvjeta za vodstvo. I kaže njegov otac kada je došao, kada se vratio, prenosi znači on isto i tu informaciju, znači prenosili su kao što vidimo i ajete i hadise i sa tefsirom i sa šerhom. I kaže, moj otac je došao i rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao neka vas u namazu vodi onaj od vas koji najviše poznaje Kur'an. Pa on je, što se tiče toga, izgleda najviše znao na pamet. Ne mora znači da je upotpunio potpuno uvjete te, jeli, što se spominje, ne spominje se samo čitanje, nego onaj koji ima najviše znanja. I kaže, i gledali su, znači pogledali su i otkrili su da sam ja taj koji najviše poznaje Kur'an, to jeste... U tome kontekstu on je imao najviše memorisanih ajeta. Ja sam, mi kaže, predvodio namazu kada sam imao 8 godina. I to se prenosi tako i drugih, jeli, učenjaka da su predvodili, oni su se držali toga u redu, ali mislim da obaveza, jeli, muškaraca odraslih ne može da, znači, pređe na dijete, znači, ne može dijete da predvodi ljude onome što im je vađib, to što je njihova obaveza, ne smatra da to može nikako da bude. Ovi su, znači, uradili ovako. I ovo je samo jedan uvjet koji je potreban, čak ni on nije potpuno bio ispunjen, Allah najbolje zna. Dalje, što se tiče onih koji stoje iza imama, spominje su rivajet od Abdullaha ibn Ebi Katade, da je njegov otac rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, kada se prouči ezan, znači kada se poziva na namaza, prvi taj glavni glasni poziv, to je znači ezan. I onda kaže, nemojte ustati dok mene ne vidite. Znači, kada dođe Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njima, kao imam, onda se uči kameti, onda se klanja. Danas je to nešto malo drugčije, ali nije to, znači, suprotstavljanje sunetu, ako se dogovorili, znači, da počinje i kamet 10 minuta posle i normalno ako nema neki određen imam, onaj koji
će biti tu, a normalno vas da i on možda neće bude odsutan, jel? Tako da, čim nastupi vrijeme, neko drugi će da pređe da predvodi ljudu namazu i došao taj, poslije izgovornog takbira, 5 sekundi ili 5 minuta, treba samo se priključi da stane, jel? U saf, da ne prekida i oni nipošto namaz. Jer ovo što smo vidjeli od prije, to je posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, ovo treba shvatiti u onome kontekstu, smo i prije govorili, tako da ne moram sve ponovo da ponavljam. Ima onda dosta detalja što se moraju reći ako hoće čovjek da potpuno kaže, pa pošto smo to već govorili i radili, ne moram, ne smatram da moram ponovo to na svakom mjestu ponavljati. Dalje, sljedeći rivajt što se tiče ovoga, jel, ako nešto dođe, ako se nešto, znači, desi, neka potreba, jel, za odgađanjem namaza, kao što se desio taj slučaj da je došao čovjek, jeli, iako je i kamet bio proučen, znači i kamet proučen, samo što nije izgovoren tekbir da se počne namaz. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zaustavljen, znači upitao ga je čovjek jedan nešto i on je nasamo s njim, znači razgovarao i toliko dugo, znači da nije počeo namaz dok ljudi nisu počeli spavati. E sad se ne spominje, znači koliko je, može biti da je neko pospan pa da počne spavati za 15-20 minuta, a može biti da je prošlo možda i sat, dva, jel? Ne spominje se tačno koliko vremena, ali imaju ovako neke posebne situacije. A danas opet nismo mi posebni kao što je poseban Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znanje je tu, knjige su napisane, živimo u vrlo zahvalno vremenu što se tiče traženja znanja. Ne treba ti fakultet, imaš sve knjige, znači imaš, znači, tefsira i šerhove svega. Prema tome, nema uopšte ovakve situacije da će neko morati da prekine, osim ako baš nije ono upomoć ljudi, požar, vatra, topi se neko, pa svakako će stići ljudi da klanjaju, pa jedan dio ljudi može da otrči, znači da pomogne, pa nekovi vamo što ostanu, što su svakako stari, ne mogu ništa da utiču, ili suviše mladi, ili žene tamo, neko oni nastave, nek klanja neko, pa neko oni otrče da pomognu ako treba, inače ovakvih situacija više nema. I ovo isto posebno, znači, ne trebaju ljudi drugi da čekaju imama, jer ljudi imaju druge svoje poslove, nije niko tako bitan i važan kao što je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i ovi događaji, znači, kad je dolazila objava i tako dalje. Ne trebaju se ljudi nijedan minut, znači, stopirati ili blokirati, pošto se mora ići ili na posao ili imaju neke druge obaveze, tako da se moraju ovi drugi suneti uspostaviti, a ne nešto što je izuzetak i posebnost koja je, znači, bila i prošla, ovo se više ne vraća, jel? Ovakva neka bitnost teško da će doći, jel? Jer niko ne može biti tako bitan i važan kao što je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je rađeno, znači, u tim situacijama radi njegove posebnosti i što se mora slijediti naredba i tako dalje, ali niko se ne može slijediti tako kao on, jer za svaku naredbu mora imati se dokaz, mora se, jeli, to utvrditi, ima islamski način protokola po šerijatu da se radi, a normalno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije trebao da spominje svaki taj dokaz, kad je već dokazano da je Allahov poslanik, da radi po uputi, po objavi i tako dalje. Ima nešto što je uopšte, pošto istina od ljudi je prihvaćena. I od nas isto dan, i dan danas, jel? Svih muslimana, znači do kraja života svakoga pojedinca. Za one, znači, što umiru kao muslimani, kao muslimanke. Tako da, ovo su isto neke od posebnosti. Dalje isto, nakon što je stavio na jednom mjestu gdje je klanjao,
ili gdje se obično klanja, odakle se predvode ljudi namazu, imam se onda nečega sjeti, na primjer da nema abdest ili da se treba kupat i onda se to isto uradi. I ovdje isto, znači, jedna doza opet posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, spominje se od Ebu Hurajre da je rekao da je izrečen ikamet za namaz. Znači opet, kao malo prije, izrečen ikamet, znači samo što nije izrečen, znači tekbir da se počne klanjati, znači počinje se klanjati. I ljudi su stajali već poravnati u redovima, u safovima, znači za namaz, i Allahov poslanik sasvim je samo izašao. Jel? Izašao je, znači, da ih predvodi, znači ovo se u sekundama radi, samo što ne počne namaz. I onda, kaže, kada je stao na mjesto odakle ih je predvodio namazu, znači kao imam, odakle je klanjao, sjetio se da nije, znači, se okupao, treba gusl da učini, jel? I onda je rekao, ljudima, ostanite tu gdje jeste. I kaže, zatim se vratio svojoj kući. Najbliža mu je bila, znači, ona Aišina soba, jel? Gdje je živio i gdje je umro. I gdje je mora da bude ukopan, jel? I to se isto desilo. I onda je, kaže, izašao i vidjeli su, znači, glavu koja je mokra, jel? Ono, curi kapa voda, jel? I zaključak je, znači, da je okupao se, jel? Dok smo mi stajali u safovima. Znači, ovo isto posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, predvodi ljude u namazu i nije im rekao, počnite vi, klanjajte, ja ću vam se priključiti. I ovo isto njegova posebnost. Danas, ako bi neko otkrio ovakvu neku situaciju, pogotovo ako treba da ode kući ili negdje, da se okupa, mora možda ja u tu paliti, nema tuša u mesčidu i tako dalje, normalno da se neće čekati. Ovo je posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego idi ti, pa možda ćeš klanjati tamo, možda ćeš stići negdje da klanjaš u nekom mjestu do koji ti je bliži posle kupanja. Neće te ljudi čekat, ne trebaju te čekat, ne moraju čekat i odmah i treba da kažeš to, a ne da postupaš po ovome kao čekajte me sad dok se vratim. Nema o tome govora, nisi ti poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo je posebnost. Ljudi imaju druge obaveze, jel? Ali svakom se može desiti da zaboravi, nije to problem, sjeti se ovako na vrijeme i tako dalje, jel? Ako se sjetiš kasnije i da nemaš, recimo, abdest ili da si klanjao, trebao se ogasuliti, jel? Islamsko kupanje, znači, koje nije samo za mrtvaca, onda klanja, jel, ponovo taj namaz, a ljudi ga ne moraju obnavljati radi tvojih grešaka, ne moraš im slati elektronske poruke da nisi imao abdest ili da nisi siguran jesli ga imao i tako dalje. Greške imama neće biti greške ljudi. Jel? Kad ljudi klanjaju za munafikom, namaz im je 100% ispravan. Jel? Jer da su oni znali da je on kafir, to jeste taj prikriveni munafik, oni ne bi klanjali za njim. Prema tome, tek kad se sazna nešto, pa onda se po tome postupa. Nisu mogli to saznati, taj krio nifak. Prema tome, ti se namazi, ne moraju obnavljati, ponovo klanjati, a čovjek ima potpunu nagradu za njih. To je isto poznato. Dalje, isto tako da imenuje nekoga da predvodi ljude u namazu, njegovom odsustvu, inače, jeli, namjesništvo muslimani nikad ne zavisi od jedne osobe, od jednog čovjeka. Ima vazda stručnjaka za sve. Pa od Sehla se spominje da je rekao da je došlo neko vrijeme, bilo je, znači, borbe između Benu Amra, to je, znači, onaj sličan događaj ili isti, Allah najbolje zna, i došlo je to do poslanika sallallahu sallam, i da je on klanjao podne, a zatim je krenuo da ih pomiri. Tamo se spominje da je trebalo klanjati podne, tako da ili je to isti događaj ili nije onda isti, ali je onda kao sličan. Allah najbolje zna, izgleda da je to isti događaj. Tako da će biti neki razlika ovdje i nekih dopuna. To nije problem. Problem je, znači, kad dođe do
kontradiktornih stvari. Tako da je neko tu nešto pogriješio. Jer ako isti događaj ne može biti, znači da se radilo o podne i o ikindi. To su dva različita namaza. Tamo se radilo oko podne, ovdje kaže da je klanio, znači podne, pa onda izašao tamo da pomiri te ljude. Jel? I kaže, zatim je rekao Bilalu, o Bilale, ako dođe vrijeme za ikindiju, a ja se nisam vratio, onda reci Abu Bekru da predvodi ljude namazu. Znači vidimo već razlika ovdje. Jel? I kada je došlo vrijeme za ikindiju, Bilal je proučio ezan i zatim i kamet, normalno kad dođe vrijeme, ne odmah jedno iza drugoga. I zatim je rekao Ebu Bekru da pređe naprijed, da stane, da klanja, ide naprijed, predvodi znači ljude. Pa Ebu Bekr krenuo naprijed i počeo je klanjati, zatim je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i krenuo je da prolazi, znači kroz safove ljudi, i sve dok nije stao iza Ebu Bekra. I onda su ljudi počeli da klepću, jeli, i ovo je dokaz, znači ne bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom da je ovo bio drugi događaj. Nego mora nužno biti prvi događaj. Ne može biti da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže ljudima nemojte klepčati i onda opet da se desi slični događaj, oni opet klepću, nego oni odmah postupaju. To su najbolji ljudi, najbolja generacija. I oni odmah, znači ja i ti, da smo se našli tu ili pročitamo jednom hadis i to u prevodu značenja, pa nemoj klepčati rukama, pa i koji je klepćo, ne klepće više rukama u namazu. Prema tome ovo je nemoguće da se dva puta desi ovaj događaj. Nemoguće. Znači da ovaj, pogotovo ovaj detalj nam to otkriva. To je nemoguće. Znači da toliki broj ashaba čuju te stvari da oni opet zanemare svi to, da opet počnu klepčati. I kaže, ponovo se ono opet isto ponavlja. Da je Ebu Bekr bio takav da kada bi počeo da klanja, nikad ne bi pogledao u stranu, ali kada je primijetio, znači osjetio da to pljeskanje traje, on se okrenuo i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu pokazao, jeli, ono ko smo malo prividli, ono je išaret rukom, a Ebu Bekr je zahvalio Allahu subhanahu wa ta'ala, moćnom i uzvišenom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu je tako ukazao, jeli, gestom da nastavi, jeli. A Ebu Bekr se pomjerio, znači, unatrag, znači, ono, unazad, jeli, se povukao i kada je to vidio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je prišao naprijed i predvodio ljude namaz, znači zauzeo je to mjesto imama, znači tamo gdje je stao Ebu Bekr onda, jel? I kada je završio namaz, rekao je, o Ebu Bekre, kada sam ti pokazao šta te je spriječilo da nastaviš, voditi ljude, znači kada sam ti dao znak, što nisi nastavio, rekao je, nedoliko je sinu Ebu Kuhafe da predvodi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem namazu. Imamo tako događaj gdje priključio se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem namazu, ono kad smo bili, kad je bio, jeli, na putovanjima, kad smo to čitali, jeli, bili smo, znači, uzeli u obzir i taj događaj i povezali ga onda s ovim, jeli, jedan od ashaba, jeli, Abdurrahmano nije prekinuo namaz, on je ono nastavio, zanemario je to ili nije primijetio, nije se možda toliko puno ni skretalo na to pažnje i normalno Muhammed sa sveme nastavio da klanja, znači i za njim, a Ebu Bekr je bolji od njega. Prema tome nije to nikakav problem, jeli, nije se to moralo ovako raditi. Drugo je ovo posebnost isto Ebu Bekra. Jeli. I prema tome Muhammed sa svemu tome događaju nastavio samo da klanja ono što im je prošlo od namaza, on je samo, jeli, naklanjao to. Prema tome nije problem da Muhammed sa svem klanja namaz za nekim ko nije na njegovom nivou. Dalje kaže, i on, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, je rekao ljudima, ako nešto primijetite, to jeste tokom namaza, muškarci neka kažu subhanallah, a žene neka plješću, znači ono da udari ovako, jel, gornom rukom a donju, a ne ono klepčanje dlan od dlan, jel. Nema potrebe za tim, to ne ide, a i to su oni radili, oni mušici, što su klepčali rukama, kad bi tavafili oko Kabe, pogotovo i goli kad bi išli i tako dalje. Prema tome, ovo je isti događaj, ne poklapaju se neki detalji, tako da neko tu nešto pogrešno prenio, jel. U to nema nikakve sumnje, ne može znači biti jedan i drugi namaz, ovaj se događaj, znači ovakav samo jednom desio. I to se odmah mora primijetiti i skrenuti pažnje, znači na to. Ne može neko reći ima porivajeti ovo i ovo. Ne može biti porivajeti ovo i ono. Tačno da ima porivajetima, ali neko je pogrešno prenio. Dalje, što se tiče slijedeđenja
imama u namazu. Tačno je da se mora slijediti i van namaza, jeli, ali se slijede najbolji muslimani, naši lideri, oni koji su odabrani od nas. Od pojedinaca naših koji su najbolji od nas, najučeniji, najbogobojazniji. Ako oni odaberu nekoga lidera, onda je normalno to, jel? Nešto što mi nismo ni u stanju da uradimo, jel? I onda se tome vjeruje. Isto kao što bi naši imami uvjeri, jel? Kažu ovo je vjerodostan hadis i mi vjerujemo to. Mi vjerujemo, znači, Buhari i njegovim šehovima. Što se tiče vjerodostojnosti hadisa, vjerujemo isto i Buharinim savremenicima kao imamu Ahmedu i kao njegovim prijateljima, Buharinim prijateljima i studentima kao što su imam Tirmizi, imam Muslim i tako dalje. Mi vjerujemo, znači, tim ljudima i onda nije problem s te strane da mi slijedimo te imame u tome, jel? Davamo im pravo toga imameta. Dok smo god živi, jel? Znamo da i ne možemo ni prestići. Dalje, što se tiče slijedjenja imama, znači u namazu ima ta ograničena forma imameta. Pa ovdje odnese da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom i pao, znači, sa konja, sa jahalice, jeli, na desnu stranu, pa se ozlijedio, jel? I isto tako da su ga onda oni posjetili, jel, normalno, posjeti se ranjenik ili bolesni i tako dalje, jel? Shodno isto propisima vjere. I kaže, i bilo je vrijeme za namaz. Došlo je vrijeme i kaže, kada je namaz završen, on je rekao, imam je postavljen da se slijedi. To jest, imam je određen da ga se slijedi kada on, znači, klanja, znači, jel, namaz normalno uopšte slijedi se, a onda posebno se spominje, jel, kada on učini ruku, učinite i vi. Znači, poslije njega, ne u isto vrijeme kad on, kad završi on tu radnju, onda i mi radimo. To znamo detaljno iz drugih hadisa. Isto tako kada on, znači, opet se vrati na kijam, na stajanje poslije rukua, da i mi to učinimo. Ne u isto vrijeme kad on, nego odmah poslije njega. I kad ide na seždu, da i mi to radimo. Znači, da sačekamo da on ode na seždu, ne prije njega, ni pošto, a ne ni u vrijeme dok se on spušta. Jel? I onda, kada on kaže, sam ja Allahu limen hamide, to jeste, Allah čuje onoga koji ga hvali, da mi kažemo, Rabbena lekel hamd. I ovo je jedan od ovih zikrova koji mi kažemo, došli su i neki drugi, jeli, spominjali smo ih kroz brojne hadijske zbirke. Jeli. Allahumme, Rabbena lekel hamd. To je ono jedno od najboljih, jeli, koje se poklapa još, ako to čovjek kaže, jeli, ono, poklapa se s onim što meleki govore i bude mu oprošteno nešto slično od nagrade kada se poklopi izgovaranje riječi amin i tako dalje. Pošto ima više rivajta, o tome smo već i prije govorili. To jeste kada uradi imam to, ali ne kaže ovdje da ljudi ovo i ne govore, jel? Pogotovo ako neki pogrešno kažu, ne znaju ajn, i ono, došli su tu da predude ljude, a ne znaju ispravno da govore, onda ćeš svakako ponoviti, jel? Sem ja Allahu liman hamide, pošto ovi ne znaju to da kažu ili imaju greške, a onda možeš i ova zikra, možeš neki drugi da kažeš, jel? Znači, Gospodar naš, hvala tebi. Normalno, prevod značenja da u detalje bio što se tiče i zikrova i dova, tako da ne ponavljam više, ovo ću vam malo ovdje pojačati da bolje vidite. A vjerovatno i vi možete inače na uređaju svome da pojačate i da smanjite svakako. Dalje, sljedeći rivaj što se tiče praćenja onih koji slijede imama. Od Ebu Sejda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio ove, jeli, ashabe kako stoje nazad, jeli, i da im je rekao da pređu naprijed. Znači, izađite naprijed i slijedite me. I
jer kaže oni koji su iza vas neka slijede vaše vodstvo, to jeste vaše slijedjenje. Vi ste isto sedbenici, ali onda oni slijede vas. Pošto u njihovo vrijeme, ako je bilo više safova, zavisi gdje su klanjali, ako je bila znači velika grupa ljudi, najviše je bilo, znači ono što se tiče hađa, jel? Gdje je najveći broj ljudi, spominje se nešto oko 100 do 120 i možda 1000 i nešto slično, jel, da je bilo tu. To je najveća grupa ljudi gdje se obraćao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ono isto namaz kada bi klanjalo na putovanju, jel, ili u pohodu na Tebuk, gdje isto tako je bila velika grupa ljudi, spominje se oko 30.000, jel. Pa dalje su svi klanjali samo direktno iza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, je bilo više, jel, tih namaza, Allah najbolje zna, i onda je, jel, to pitanje kako se taj zvuk, pogotovo glas, prenosi, nije bilo zvučnika, tako da, onda je to tako išlo, znači, da se pribiju i priđe se naprijed što više, jel, prvi saf se približi imamu i onda oni drugi njima, i da, znači, jedni slijede druge, znači, kad on kaže, onda ovi isto da neki od njih malo prenesu glasom, jeli, dalje, i vide, jeli, pomjeranje, znači, safova, tako. Tako da ovaj imam prebrzo neklanja, da ne bi ovi zakasnili jednu radnju čitav, jel. I ako ljudi, kaže, nastave da zaostaju, Allah silni uzvišeni će ih vratiti nazad, jel. Ako kasne, Allah će učiniti da okasne. Prema tome, ovdje se isto direktno naređuje slijedeđenje suneta, znači u svemu, a i ovome pogotovo posebno, znači. U to nema sumnje, jel? Prema tome, nekad se može tako podići i glas ekstra. I onda da završim još jedan ovaj rivajt i onda moram prekinuti. A to je ovdje od Ebu Nadra, isti, znači, tekst samo drugi lanac prenoslaca. Znači, prvi red je slijedio drugoga, drugi od trećega i tako dalje. Sad kad imaju zvučnici, problem je što onda ljudi on odmah suviše brzo krenu, jel? Tako da imam onda i treba možda malo, i treba ono ispravno, jel, da izgovara zikrove, da budu usklađeni sa pokretima, o tome smo govorili prije da u detalj ne bi sad ponovo ponavljali. Tako, a kad su postani zvučnici, može biti problem taj, ako imam, kaže, podma ljudi krenu, znači, ono, rade radnju dok on nije odradio. Tako da se malo treba, znači, sačekati. Sekund, dva i nećeš požuriti. Subhanak Allahumma wa bihamdika.